Dobro vam večer, poštovani gledalci i slušalci radija. Dobrodošli u Dnevnik. U prvom dijelu emisije objavljujemo. U Bosni i Hercegovini potvrđena 4 nova slučaja oboljelih od koronavirusa. Ukupan broj zaraženih porastao na 11. Zbog usložnjavanja situacije od sutra se u svim školama u Unsko-sanskom kantonu obustavlja nastava. Pojačan epidemiološki nadzor vršit će se u vrtićima i Bihećkom zatvoru. Skoro 10 miliona maraka dodijeljeno federalnoj civilnoj zaštiti za nabavku opreme i adaptaciju prostora za zaštitu zdravstvenih radnika i stanovništva u federaciji. Sjednica Skupštine Unsko-sanskog kantona danas odgođena. Na čekanju je budžet kantona i još 19 tačaka koje su zastupnici trebali razmatrati danas. Unsko-sanski kanton i dalje će funkcionisati po odluci o privremenom finansiranju. Razlog je odgađanje za danas najavljene sjednice Skupštine Unsko-sanskog kantona na kojoj se, pored budžeta, trebalo raspravljati o još 19 tačaka dnevnog reda. Kada će sjednica biti održana, nema naznaka, s obzirom da je očito da ne postoji parlamentarna većina. Kako je to sve izgledalo jutros u sali Skupštine, izvijestit ćemo vas nešto kasnije u Dnevniku. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini, odnosno Banja Luci, potvrđena su 4 nova slučaja oboljelih od koronavirusa. Time je ukupan broj zaraženih porastao na 11. Kako se situacija usložnjava, od sutra se obustavlja nastava u svim školama u Unsko-sanskom kantonu. Odlučio je kantonalni krizni štab za praćenje koronavirusa, a na osnovu uputa koje su dobili od federalnog štaba. Otkazuje se i većina kulturnih i sportskih dešavanja kako bi se spriječila masovna okupljanja. Pojačan epidemiološki nadzor u narednih 15 dana vršit će se u vrtićima i ustanovama za socijalnu njegu djece, mladih i starih, te kazneno-popravnom zavodu. Bitno je kazati da u Unsko-sanskom kantonu nema osoba zaraženih koronavirusom, a svi građani se pozivaju na odgovornost i detaljno slijeđenje uputa koje su izdale nadležne institucije. Krizni štab Unsko-sanskog kantona za praćenje koronavirusa krenuo je u realizaciju naredbi koje su stigle sa federalnog nivoa. Krizni stožer je donio odluku da se nastava obustavlja od 13. do 30. marta. Ova odluka obavezuje sve osim predškolskih ustanova. Rukovodioci svih obrazovnih ustanova obavezni su organizirati rad minimalnog broja uposlenika radi održavanja, higijene i funkcije objekta. Sportski savez Unsko-sanskog kantona takmičenja mora organizovati bez publike, a za gostujuće ekipe podnijeti detaljan izvještaj kriznom štabu. Epidemiološki nadzor u vrtićima i ustanovama za socijalnu njegu djece, mladih i stari, te kazneno-popravnom zavodu vršit će se narednih 15 dana. Testova za potvrdu oboljenja u kantonu nema. Biće dostavljeni u slučaju potvrde prvog oboljenja. U međuvremenu, kod sumnjivih slučajeva, krv se uzima ovdje, a analizira u Sarajevu. Mi imamo 10 respiratora, potrebno je još 10 i od Federalnog ministarstva zdravstva smo tražili u prvom momentu 7 i još ćemo tražiti 10, tako da imamo dovoljan broj respiratora. Također tražimo mobilni rentgen aparat za infektivni odjel u slučaju da pacijent dođe bez snimke pluća. Imali smo jedan suspektan slučaj i test je negativan na koronavirus. To je jedan gospodin iz Cazina. Mjere ograničenog kretanja, odnosno izolacije, već se provode za putnike naše i strane državljane koji dolaze iz Kine, Irana, Južne Koreje, Italije, Njemačke, Španije i Francuske, a odluka je i da se na listi zemalja doda i Slovenija, odnosno da se putnici koji dolaze iz Slovenije, da će provoditi mjere, znači ograničenog kretanja. Ja posebno apeliram na hotelijere koji su od svog ministarstva dobili preporuke, znači u slučaju da imaju ljude koji su iz ovih rizičnih ugroženih područja, da obavezno kontaktiraju epidemiologa, da li općinskog ili mene kao kantonalnog epidemiologa Zavoda za javno zdravstvo, i moraju voditi po imenu i prezimenu sve te osobe koje su došle njima na smještaj. Mi moramo znati tu informaciju da bi dali preporuke o mjerama prevencije. Prijevoznici koji voze u zahvaćena područja koronavirusom po dolasku u federaciju moraju biti u izolaciji do odlaska. Oni koji ne mogu odgoditi putovanje moraju osigurati provedbu preventivnih mjera koje obuhvataju zaštitu, opremu i drugih sredstava zaštite vozača i vozila.
Osobe koje su dobile nalog za izolaciju bit će podvrgnute kontroli. Svi koji se ne budu pridržavali ovih mjera snosit će kazne u skladu sa federalnim zakonom o zaštiti državljana od zaraznih bolesti, prema kojem je predviđena i kazna zatvora do 12 mjeseci. Krizni štab Federacije Bosne i Hercegovine danas poslijepodne uputio je novu pooštrenu naredbu prema kriznim štabovima kantonalnih ministarstava zdravstva. Naredba obuhvata preporuku da se obustavi rad vrtića na području cijele Federacije Bosne i Hercegovine. Kako smo doznali u kantonalnom ministarstvu obrazovanja, krizni štab će se sastati sutra da se izmijeni danas donesena odluka, tako da djeca ne bi trebala ići u vrtić od ponedjeljka. Bihački gradonačelnik Šuhret Fazlić održao je danas sastanak sa čelnim ljudima kantonalne bolnice dr. Irfan Ljubijankić, Doma zdravlja Bihać i Službe civilne zaštite Bihać. Direktori Hajrudin Havić i Jasminka Ljubijankić informisali su gradonačelnika Fazlića o aktivnostima koje kantonalni krizni štab provodi kada je u pitanju zdravstvena zaštita stanovništva kantona, istakavši da na području kantona sa današnjim danom nema pozitivnih na koronavirus. Dogovorili smo se da komunikacija bude svakodnevna i da koliko bude potrebe i grad Bihać kad se uključi sa svojim resursima. Mi ćemo kao lokalna zajednica pratiti situaciju i odluke koje viši nivoj vlasti budu donosile, ali najbitnije je da se slušaju upute nadležnih institucija i ljekara i da se svako ponaša odgovorno i savjesno kada je u pitanju novonastala situacija, kazao je gradonačelnik Fazlić. Federalna vlada donijela je odluku o raspoređivanju skoro 10 miliona maraka Federalnoj upravi civilne zaštite. Sredstva će biti raspoređena i korištena za nabavku neophodne opreme, uključujući i adaptaciju prostora za zaštitu zdravstvenih radnika i stanovništva u Federaciji u uvjetima pogoršane epidemiološke situacije, te za osiguravanje sredstava za finansiranje karantena. Uzimajući u obzir činjenicu da je Federalna uprava civilne zaštite analizom stanja organizovanosti službi zaštite i spašavanja utvrdila da je neophodno organizirati službu zaštite, donesene su izmjene kojima će službe za medicinsku pomoć biti jednoobrazno organizovane u okviru kliničkih centara u Tuzli, Mostaru i Sarajevu. Donesena je odluka o izmjenama i dopunama odluke o uslovima i načinu korištenja sredstava ostvarenih po osnovu posebne naknade za zaštitu od prirodnih i drugih nesreća, koja nije predviđala isplatu naknade Komisiji za procjenu šteta, osim za vrijeme angažovanja na procjeni konkretnih šteta na terenu i provođenje obuke u komisijama za procjenu šteta nižih razina vlasti. To je, danas smo na vladi usvojili određene odluke gdje ćemo federalnim službama za zdravstvo doznačiti određena financijska sredstva koja će biti prevashodno za nabavku određene opreme, prije svega respiratora i zaštitnih kompleta. Mi smo svoje kapacitete zaštitnih kompleta i setova stavili na raspolaganje kriznom štabu u Federaciji. To se već podijelilo na par kliničkih centara. Svakako nije to dovoljna količina, morat će se ići svakako možda u nabavku dodatnih, ali sve što budemo trebali, mi kao federalna uprava stojimo na raspolaganju. Tu mislim prije svega na karantene koje će biti na cijelu Federaciju u slučaju potrebe za takvo nešto. Mi ćemo to biti od pomoći definitivno i o tome se svakako vodi računa. Vrhunac izbijanja koronavirusa u Kini je završen, izjavio je danas glasnogovornik Nacionalne zdravstvene komisije. Više od 126.000 ljudi zaraženo je koronavirusom širom svijeta, dok su 4.624 osobe umrle. U Kini je i dalje najveći broj zaraženih, a izvan te zemlje virus je registrovan u 122 zemlje. Prvi smrtni slučaj danas je registrovan u Austriji, dok je u Bosni i Hercegovini, već smo rekli, broj zaraženih porastao na 11. Ministar zdravstva Republike Srpske Alen Šeranić potvrdio je da su u RS-u potvrđena 4 nova slučaja zaraze koronavirusom. Riječ je o muškarcu i ženi koji su odmor proveli u Austriji i bili u kontaktu s osobom iz Hrvatske zaraženom virusom. Pored njih zaraženi su muškarac i žena koji su bili u Sloveniji i u kontaktu sa zaraženom osobom, rekao je Šeranić. Sve 4 osobe su na području Banja Luke i u kućnoj su izolaciji. Moram konstatovati da se svi osjećaju dobro, znači nema vitalne niti bilo kakve druge ugroženosti, tako da će ih zdravstveni sistem pratiti shodno onim procedurama svim o kojima smo govorili u nekoliko prethodnih dana.
Pod zdravstvenim nadzorom u Republici Srpskoj nalazi se 376 osoba, dok je u izolaciji na Univerzitetskom kliničkom centru 5 osoba. U Federaciji Bosne i Hercegovine pod nadzorom se nalaze 384 osobe. U Mostaru su potvrdili da su negativni nalazi dvojice muškaraca koji su juče primljeni u bolnicu sa simptomima koji se povezuju sa koronavirusom. O mjerama opreza i preporukama govorilo se na današnjoj sjednici federalne vlade. Cilj je da blagovremeno prepoznamo, izoliramo i liječimo oboljele od bolesti uzrokovane koronavirusom s jedne strane, a s druge strane da spriječimo sekundarni prijenos infekcije na bliže kontakte oboljelih. Onu povećanu pozornost posvećujemo zaštiti zdravstvenih profesionalaca, zdravstvenih radnika, jer su oni na prvoj crti obrane. Vlada je prihvatila revidiran krizni plan, zadužila Federalno ministarstvo zdravstva, Zavod za javno zdravstvo Federacije, da svako u okvirima svojih nadležnosti postupa i provodi taj plan, ali naravno mi to provodimo u suradnji sa kantonima, jer su temeljem ovog plana automatski i kantonalni krizni stožari za područje kantona revidirali svoje krizne planove, a također i svaka zdravstvena ustanova ponaosob. Sastanak će sutra povodom novonastale situacije uzrokovane koronavirusom održati i Udruženje poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine kako bi sagledali stanje u ekonomiji. Srbija će sutra ujutro u 7 sati zatvoriti nekoliko graničnih prijelaza sa Bosnom i Hercegovinom u cilju sprječavanja širenja koronavirusa, i to Bazinovci, Jamena, Most, Mokronozi, Zvornik i Bajna Bašta, Skelani. Inače, u Srbiji se broj oboljelih povećao na 20, u Hrvatskoj na 24, a najviše je u Sloveniji, gdje je registrovano 57 oboljelih. U Albaniji je zabilježeno ukupno 15 slučajeva sa jednim smrtnim ishodom, u Sjevernoj Makedoniji 7, dok u Crnoj Gori nije prijavljen ni jedan slučaj. Prvi smrtni slučaj registriran je danas u Austriji, u kojoj su zabilježena 302 slučaja zaraze. Pored 49 zemalja u kojima se pojavio virus, prvi slučajevi prijavljeni su i u Danskoj, Estoniji, Litvaniji, Holandiji i Nigeriji. Kantonalni budžet danas nije usvojen. Ovo je i suštinski rezime danas odgođene sjednice Skupštine Unsko-sanskog kantona. Javnosti je 100% otkriveno da ne postoji parlamentarna većina ni na jednoj strani, bilo da se radi o ASDA ili SDA. Odlučujuća u današnjem procesu bila je zastupnica naše stranke Vildana Alibabić, koja je u jutarnjim satima povukla svoj pristanak najvažnijem financijskom dokumentu kantona. Naša stranka je povukla svoju ruku. Morate pitati njih. I pitali smo. Mi nismo povukli podršku, nego nismo je nikad ni dali. Iako su povukli svoju podršku, iza naše stranke kažu da su pregovarali sa zvaničnicima iz kantonalne vlasti u vezi izgleda budućeg budžeta. Naš pregovarački tim održao je zvanično u kabinetu premijera sastanak sa premijerom, gdje smo mu mi izložili uvjete koje želimo da se nama ispune prije usvajanja budžeta. Pri tome, Alibabić je mislila na 7 zahtjeva. Dopune zakona o državnoj službi bile su na dnevnom redu, dok je zakon o porijeklu imovine izabranih zvaničnika, kako tvrde u poziciji, predviđen za sljedeću sjednicu Skupštine. Kako nezvanično saznajemo, u budžet su ukalkulisana finansijska traženja naše stranke, navodno vrijedna skoro 3 miliona maraka. Zahtjevi su i poljoprivrednog karaktera, po 200.000 maraka za proizvodnju mesa, poljoprivredna gazdinstva, fond za organizovanje poljoprivrednih organizacija. Između ostalih, zahtjev naše stranke, koji je također nezvanično saznajemo, ugrađen u budžet je i povećanje iznosa kulturnjacima od 300.000 maraka. Iako su ovi i ostali zahtjevi, koji su, kako tvrde u našoj stranci, nepolitičke prirode, ugrađeni su u budžet, o njima se, zahvaljujući stavu zastupnice naše stranke, danas nije ni glasalo. Nikada budžet ne bi trebao da se kroji prema vrijednosti pojedinog skupštinskog zastupnika, niti po prijedlogu neke opštine. I to je greška koju smo jednostavno dobili u amanet ili u nasljedstvo ranijih, i to izgleda mi da je ostalo i danas. Situacija u kantonu je daleko od dobre, kaže Fatka Kulenović, pri tome misleći na migrantsku krizu, a i sve izvjesniju ekspanziju koronavirusa, zbog kojeg bi moglo doći do potrebe za izdvajanjem vanrednih sredstava, a to nije moguće u trajanju privremenog finansiranja.
S obzirom na ovu kriznu situaciju, jer imamo krizni štab i u federaciji i u cijeloj Bosni i Hercegovini, a tako i u Unsko-sanskom kantonu, da bi mogao život funkcionisati i da bi mogao pravovremeno intervenisati prema potrebama. Realno gledajući, budžet je dokument kojeg se do 31. marta mora nužno proglasiti. Inače, prvu posljedicu osjetit će oni čija lična primanja ovise o usvajanju budžeta, a njih je više od 6.000. Klub SDA je bio spreman sudjelovati danas punim kapacitetom na sjednici. Nismo prejudicirali naš stav vezano za prijedlog budžeta za 2020. godinu. Uložili smo jedan broj amandmana i bili smo spremni sudjelovati u raspravi i zauzeti stavove tokom sjednice. A neki su se danas i otvoreno ponudili potencijalnoj većini. Mi iz Demokratske fronte smo voljni da učestvujemo u nekoj većini koja bi bila stabilna, koja bi garantovala sigurnost na ovom kantonu, stabilnost. I mi smo u mogućnosti da preko naših predstavnika na višim nivoima vlasti obezbijedimo značajne projekte i značajne sredstva. Najeklatantniji primjer političke neodgovornosti proistekle iz neusvajanja budžeta je posljednja tačka na današnjem dnevnom redu. Naime, trebalo je doći do ispunjenja obećanja datog prije više mjeseci, a kojim bi ovdašnji penzioneri premiju zdravstvenog osiguranja trebali plaćati 5 umjesto 20 maraka. Na mail naše redakcije danas je stiglo i saopćenje naše stranke povodom neodržavanja sjednice Skupštine kantona, koja je trebala iznjedriti najbitniji financijski dokument. Potvrđuju da nisu htjeli glasati za budžet, te da su postavili 7 političkih uslova ovdašnjim vlastima u proteklim mjesecima, a za 5 njih smatraju da su mogli biti završeni prije sjednice na kojoj bi se glasalo za budžet. Pored usvajanja amandmana Zakona o državnoj službi, uslovi naše stranke za usvajanje budžeta bili su kontrola zapošljavanja u javnom sektoru, subvencioniranje troškova kamata stambenih kredita za mlade bračne parove, pravednije plaćanje rada u komisijama i oslobađanje plaćanja poreza na promet nekretnina za građane koji rješavaju stambeno pitanje. Zahtjev svih zahtjeva, kako kažu u našoj stranci, je bio da se završi procedura usvajanja zakona o porijeklu imovine, koji je jedan od najjačih instrumenata u borbi protiv sistemske korupcije. O tome dokle se došlo sa ovim zakonom, pitali smo Asima Dizdarevića, ministra pravosuđa i uprave u vladi Unsko-sanskog kantona. Moram kazati da je Ministarstvo pravosuđa i uprave izvršilo sve svoje aktivnosti u svezi sa predmetnim propisom od samog utvrđivanja teksta nacrta zakona u Skupštini Unsko-sanskog kantona do konačnog utvrđivanja prijedloga. Jedini možda problem koji ja tu vidim, a to je što je Skupština Unsko-sanskog kantona donijela i zaključak kojim je predložila da se proširi broj lica na koje bi se predmetni propis odnosio. Prema našim podacima koje smo pribavili od Poreske uprave, broj lica u tom slučaju na koje bi se zakon odnosio je 9544 lica. Na kraju ostaje sada opredjeljenje zakonodavca da li će usvojiti propis sa ovim brojem lica na koje će se odnositi ili će usvojiti prvobitni zakon koji će se odnositi na nosioce izvršnih funkcija u kantonu, savjetnike koji se vežu za ova lica, dodao je ministar Dizdarević. Nakon jučerašnjeg hapšenja desetorice migranata u kampu Bira zbog sumnje da su počinjeli više krivičnih djela, među kojima i silovanje djece i maloljetnika koji borave u ovom kampu, tužilaštvu kantona danas su predana petorica. Za trojicu punoljetnih će biti predložen pritvor, dok je za preostalu dvojicu maloljetnih lica postupak tužilaštva tajan. Podsjetimo da je policija kantona jučer rano ujutro u kampu Bira izvršila pretres i hapšenje na osnovu saznanja da se u ovom kampu dešavaju silovanja djece i maloljetnika bez pratnje, a pronađena je određena količina opojnih sredstava i oružja. Radi se o višemjesečnoj istrazi kantonalnog tužilaštva koja obuhvaća počinjenje krivičnih djela u krajem, dakle, prethodne kalendarske i početkom ove kalendarske godine. Ove osobe se terete da su počinili više krivičnih djela. Dakle, radi se primarno o krivičnom djelu silovanja počinjenog na štetu maloljetnika. Također, radi se o krivičnim djelima zloupotrebe droge, dakle, neovlaštene proizvodnje i stavljanja u promet opojnih droga, kao i posjedovanja i omogućavanja uživanja opojnih droga. A da bi od subote opet mogli imati povećan priliv migranata u kanton, potvrđuje vijest da će brzi voz na relaciji Bihać-Sarajevo ponovo saobraćati od 14. marta, a nakon obustave zbog radova na pruzi Doboj Banja Luka. Inače, sutra će u Bihaću biti održani sastanak operativne grupe za nadzor nad migranskom krizom u Unsko-sanskom kantonu.
O mogućnosti osnivanja kantonalne inženjerske komore razgovaralo se na sastanku ministra za građanje, prostorno uređenje i zaštitu okoliša Adnana Alagića i predstavnika inženjera s područja kantona. Ministarstvo je u prethodnom periodu zaprimilo pisanu inicijativu s obzirom da u zakonu postoje odredbe koje definiraju osnivanje jedne ovakve organizacije koja bi unaprijedila uslove za obavljanje stručnih poslova u oblasti prostornog uređenja i planiranja i projektovanja, te građenja i drugih relevantnih oblasti. Zaključeno je da postojanje ovakve organizacije na području kantona sigurno bi unaprijedilo rad inženjerske struke, te je dogovoreno da se razmotre mogućnosti uspostavljanja iste sa zakonskog, institucionalnog, organizacionog i financijskog aspekta. Kako preko 40% vojnih penzionera u Unsko-sanskom kantonu ima primanja niža od 500 maraka i kako je promjena koeficijenata 2013. godine diskriminirala upravo one sa najnižim penzijama, osnovni cilj njihovog udruženja u narednom periodu biće aktivnosti na implementaciji zakona o povoljnijem penzionisanju. Na danas održanoj izvještajnoj skupštini Udruženja penzionera vojnih osiguranika kantona govorilo se o njihovom statusu, a u radnom dijelu podneseni su izvještaj o poslovanju udruženja, suda časti te planovi i programi rada. Na području Unsko-sanskog kantona ima oko 1260 vojnih penzionera, a kantonalno udruženje okuplja njih 434. Problem koji već nekoliko godina stavljaju u prvi plan nastao je znatnim umanjenjem penzija od 20 do 60%, ovisno o kategoriji kojoj pripadaju. Kako ističu, 2013. godine promijenjen je koeficijent u obračunu njihovih penzija, kojim su diskriminirani oni s najnižim penzijama, a u nekim slučajevima došlo i do smanjenja od čak 57%. Statusna pitanja ove populacije stanovništva bili su tema danas održane izborne skupštine kantonalnog udruženja vojnih penzionera. Preko 40% vojnih penzionera su sa primanjima ispod 500 maraka. Preko 30% vojnih penzionera sa primanjima ispod 600 maraka. A paralelno u društvu se stiče dojem da vojni penzioneri su mladi, da imaju velika primanja, pa neki su čak usude sebi da tvrde kako mi imamo primanja preko 2000 maraka, što nije tačno ni u ovom momentu. Jedna od osnovnih aktivnosti rukovodstva udruženja i u protekloj godini bilo je pružanje pomoći članovima i praćenje implementacije zakona o povoljnijem penzionisanju. Osnovni cilj i zadatak udruženja jeste da se borimo za prava pripadnika ovog udruženja, da se taj zakon o povoljnijem penzionisanju implementira. Na današnjoj sjednici, između ostalog, podneseni su izvještaji nadzornog odbora, suda časti i statutarne komisije i upravnog odbora, koji su jednoglasno usvojeni. Podnesen je i izvještaj o materijalno-finansijskom poslovanju za 2019. godinu, kao i plan finansijskog poslovanja za ovu godinu, a usvojena je i odluka o izboru delegata u Skupštini Saveza udruženja vojnih penzionera. Predložen je i program rada, smjernice i težišni zadaci udruženja za tekuću godinu, te je donesena odluka o usvajanju plana rada. Rukovodstvo je predstavilo i projekte koje planira realizirati u tekućoj godini. U dnevniku donosimo pregled ovih aktuelnosti. U Bosanskoj Krupi potpisani ugovori o sufinansiranju 19 projekata za mlade. Studenti iz Bosne i Hercegovine na konferenciji Živjeti i raditi u Bosni i Hercegovini u Mostaru prezentirali projektne i poslovne ideje i ukazali na probleme s kojima se susreću. Udruženje Radost druženja iz Bihaća pokrenulo kampanju za pomoć u sanaciji kuće u kojoj borave članovi udruženja. Predstavnici nevladinih organizacija i neformalnih grupa mladih potpisali su sa načelnikom općine Bosanska Krupa ugovore o sufinansiranju projekata koji su pristigli putem javnih poziva. Vrijednost svih ugovora, 12 ispred udruženja i 7 ispred neformalnih grupa mladih, iznosi 25.000 maraka. I to je samo prvi krug, s obzirom da su na inicijativu načelnika zbog interesa organizacija i mladih grantovi u budžetu ove godine za namjene dodatno uvećani, pa je već objavljen i novi poziv. Zahvaljujući sredstvima općine Bosanska Krupa, mladi i nevladin sektor ove će godine u lokalnoj zajednici realizirati najmanje 19 projekata. Održat će se tradicionalne manifestacije, planinarske aktivnosti, kreativne radionice za djecu i mlade, organizirati sportska takmičenja, poticati zdrav način života, ukazivati na važnost obrazovanja i edukacije.
Ono što mene raduje, dakle, zaista dobar odaziv sa dobrim projektima koje ćemo mi projekte sve podržati. Proteklih dana smo raspisali još jedan javni poziv za sve one koji eventualno nisu se prijavili na prvi poziv ili koji eventualno nisu imali kompletnu dokumentaciju, dakle imaju još jednu šansu. Na dva javna poziva za mlade i nevladin sektor pristiglo je 38 prijava, od kojih je 19 ispunilo uslove. Projekt Stazama zdravlja prije svega je namijenjen za djecu mlađeg uzrasta, za razrednu nastavu, ali uključene su i djeca u predmetnoj nastavi, tako da prvenstveno se radilo o njihovom razvoju, da što više se kreću, da su aktivni. Uključili smo tu naravno i djecu sa teškoćama u razvoju. Planinarsko društvo Krmeč ove godine apliciralo za dva projekta. Prvi je nabavka sredstava veze, a drugi je obilježavanje i markiranje planinarskih staza na području općine Bosanska Krupa. Pravo predlaganja projekata imale su sve registrovane nevladine organizacije, udruženje mladi kao i neformalne grupe mladi sa sjedištem na teritoriji općine Bosanska Krupa, čiji će se projekti realizirati na području Krupe u budžetskoj 2020. godini. Aplikanti po objavljenom javnom pozivu mogli su prijaviti jedan ili više projekata. Maksimalan iznos sredstava za sufinansiranje jednog projekta za sve kategorije iznosio je 1.500 maraka, dok je maksimalan iznos za nevladinu organizaciju 2.000 maraka, a udruženje mladi i neformalne grupe mladi po 2.500. Konferencija Živjeti i raditi u Bosni i Hercegovini okupila je u Mostaru 60 studenata i mladih iz Bihaća, Tuzle, Zenice, Banja Luke, Pala i Mostara. Bila je ovo prilika za prezentaciju projektnih i poslovnih ideja. U diskusiji su razmijenjene iskustva i informacije te ukazano na probleme koje mladi imaju pri realizaciji svojih biznisa. Ovaj projekat je podržan od strane Fondacije Konrad Adenauer. Dvodnevnoj konferenciji Živjeti i raditi u Bosni i Hercegovini prisustvovali su i studenti Ekonomskog fakulteta u Bihaću. Bila je ovo prilika da prezentiraju svoje biznis ideje i usavrše znanje iz poduzetništva. Predstavili su se biznis planom na temu cateringa, a iskustvo koje su stekli, kažu, doprinosi razvijanju poduzetničkog duha. Mi smo to iskoristili zbog toga što smatramo da catering je na našem Bosanskom kantonu veoma malo zastupljen i da tu imamo veliku priliku za uspjeh. Učešće na konferenciji je uzelo 10 studenata, kaže Abdić. Posebno ih raduje što su se umrežili i povezali studentima iz cijele Bosne i Hercegovine, a projekat je dobio podršku ostalih učesnika. Reakcije su bile pozitivne zbog toga što smo dobro proučili tržište i mislim da sam taj poziv na taj seminar je jedna velika čast za Ekonomski fakultet, zbog toga što time Ekonomski fakultet pokazuje kontinuitet dobrih studenata, to jest ulaganje u svoje studente. Konferencija se organizira po 5. put u Mostaru, a organizatori ističu da je Fondacija Konrad Adenauer prepoznala značaj mladih ljudi u Bosni i Hercegovini i da je to razlog što svake godine finansijski podržava ovu manifestaciju. Cilj konferencije je pomoći mladim ljudima da razvijaju svoju poslovnu ideju i ostanu u Bosni i Hercegovini. Radi se o tome da ti mladi ljudi dobijaju jako malo podrške i jako malo medijske pažnje. Stalno se priča o onima koji odlaze, a jako se malo priča o onima koji ostaju. Tako da ih mi iskupimo ovdje, 60 njih svake godine, i ti 60 ljudi zaista i ostane u Bosni i Hercegovini. Pokušavamo im naći timove ljudi koji će sa njima raditi i razvijati njihovu poslovnu ideju i pomoći im da njihov biznis razvije se i cvjeta u Bosni i Hercegovini. Tokom konferencije studenti su imali priliku razmijeniti iskustva te podijeliti informacije, kao i probleme sa kojima se suočavaju u realizaciji svojih poslovnih ideja. U posljednjem prilogu za večerašnji dnevnik govorimo o udruženju Radost druženja iz Bihaća, koje je pokrenulo kampanju Stani na sekundu i budi dio priče. Namjera im je da potaknu širu društvenu zajednicu, da se uključi i donacijama pomogne sanaciju unutrašnjeg i vanjskog dijela kuće u kojoj dnevno boravi oko 40 članova udruženja. Do sada su uspjeli prikupiti oko 3.000 maraka, što im je nedovoljno da izvrše sanaciju krova, zidova, podova i stolarija. Apele za pomoć odaslali su na razne adrese, očekujući da će im ovog puta u pomoć priskočiti ljudi dobre volje. Stani na sekundu i budi dio priče, poručuje Amira, štićenica jedinog udruženja na području grada Bihaća koje brine o djeci i mladima s poteškoćama u razvoju. Ukratko, Radost druženja ponovno treba našu pomoć. Kupovinom kuće prije 12 godina riješili su najveći, ali ne i sve probleme. Objekt u kojem se nalaze sve je neuslovniji i treba temeljitu rekonstrukciju.
Sad smo došli do tog problema da moramo neke stvari rješavati. Primjera, radi prvo krov, jer nam u toku zimskog perioda koji je jak snijeg ili jake kiše prokisne nam, poplavi nam gore treću etažu, tako da imamo taj problem kojim nam je trenutno najpreče da odradimo. Od krova koji prokišnjava stradavaju zidovi, a potom i podovi. Zbog dotrajale stolarije i nedostatka izolacije, objekt je zimi gotovo nemoguće zagrijati. Sve to treba mijenjati, ali uz novac kojeg ovo udruženje nema. Zbog toga su pokrenuli kampanju prikupljanja sredstava i donacija kojoj su se kao volonteri priključili članovi naše stranke, kao i bliski saradnici udruženja. Do sada su prikupili više od 3000 maraka, a udruženju je finansijsku pomoć nedavno ponudila i austrijska organizacija For Life, koja okuplja naše ljude u dijaspori. Oni su izrazili želju da dođu da posjete udruženja, da vide što treba raditi i da nam pomognu koliko mogu. I stvarno došli su, pogledali su. Mislili smo mi u stvari da nam to prođe malo jeftinije, da samo uradimo jedan dio krova koji je propao, a ostalo što se može iskoristiti da se ne dira. Međutim, oni kad su vidjeli situaciju kakva, oni su rekli da mora to sve da ide. Kompletna sanacija objekta prema prvom predračunu koštala bi oko 100.000 maraka. Svjesni su da je to previše novca, pa će rješavati prioritete, a to im je u ovom trenutku krov. Osim austrijske organizacije, podršku su im na posljednjoj sjednici Gradskog vijeća Bihać dali i vijećnici, a dobrovoljne priloge najavilo i nekoliko firmi. Da li će to biti dovoljno za djecu i mlade kojima je ovo osim druženja i jedini vid terapije, ovisi o svima nama. Zato vam i Emina poručuje. Stani na sekundu i budi dio priče. Uz ovu poruku završavamo večerašnje izdanje Dnevnika. Hvala vam za pažnju. Godan ostatak večeri.